veseleći se zajedno sa izabranicima tvojim u večnome blaženstvu, jer je sveto ime tvoje proslavljeno carstvo tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Časne pred Gospodom smrte prepodobnih njegovih. Premudrost. Čitanje iz prve poslanice Timoteju svetog apostola Pavla. Čedo Timoteju, ja molim pre svega da se čini mojenja molitve, prozbe, blagodarenja za sve ljude, za careve i za sve koji su u vlasti. Da tih i mirom poživimo živote u svakoj pobožnosti i čestitosti, jer je ovo dobro uno pred spasitelj našim Bogom, koji hoće da se svi ljudi spasu i da dođu u poznanje istine. Blagosloven Gospod, ovo je sluga Božji Dionisije, štec svete crkve, pokrova presvete Bogorodice, manastira Lešija, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode Bože naš, ti jednim istim svetim duhom razdeljuješ darove tvoje svakome koga si izabrao. Ti si različite činove podario crkvi tvojoj, ustanovio si u njoj stepene službe, a
sabrani, koj sačuvaj nas prekornim u svemu. Daj nam da ljubi krasotu doma Tvoga, da stoji kraj